بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دراغي poštovani gledatelji, cijenjene sestre muslimanke. Danas ćemo govoriti o jednom veoma važnom problemu, odnosno o jednoj veoma važnoj tematici u životu svake muslimanke, u životu ženske populacije ovoga našega islamskog ummeta. Naime, radi se o hidžabu. Kada se spominje inače hidžab u arapskom jeziku, onda se pod tom riječju u jezičkoj terminologiji misli na zastor, odnosno pokrivanje. Kada se spominje ova riječ u šerijatskim tekstovima, onda se misli na propisno pokrivanje žene muslimanke. Inače, propis pokrivanja žene muslimanke je veoma rano objavljen poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, i to prema većini komentatora Kur'ana, odnosno mufesira, već druge godine po hijri. Allah subhanahu wa ta'ala u nekoliko ajeta naglašava ovu obavezu i naredbu, a također i poslanik sallallahu alejhi ve sellem svojom praksom pokazuje šta znači hijab, odnosno propisno pokrivanje žene u pogledu svojih supruga, majki, vjernika. Neka je Allah subhanahu wa ta'ala sa njima zadovoljan. Naime, Allah subhanahu wa ta'ala u suri An-Nur kaže: وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهْرَ مِنْهَا. I reci vjernicama, neka obore poglede svoje i neka čuvaju stidna mjesta svoja i neka ne pokazuju od svojih ukrasa osim onoga što je i onako spoljašnje. Također, Allah subhanahu wa ta'ala naređuje poslaniku i svim vjernicama da se odazovu na ovu naredbu Allaha dželešanuhu. Pa kaže: Ja ejuhan nabiju, kul li ezvađike o benatike, o nisa'il mu'minin, yudnina alejhinna min dželabibihin, zalike edna eju orafne felaju odhejn. O vjerovjesniče, reci svojim suprugama i kćerkama svojim i ženama vjernika da niza se spuste ogrtače svoje. Zalike edna i oraf, tako će se lakše prepoznati, felaju odzein, i neće biti napastovane. Međutim, nama nije danas cilj nešto posebno da govorimo o dokazima, jer oni koji su privrženi islamu manje više znaju ovaj propis da je pokrivanje ženskog dijela muslimanske populacije obaveza. Nego cilj nam je da posebno naglasimo razloge, odnosno uzroke koji se često navode kod određenih grupa žena i kojima one izbjegavaju da izvrše ovu Allahu subhanahu wa ta'ala naredbu. Naime, jedan od prvih razloga koji se tu spominje jeste da žene kažu da nisu uvjerene u pitanje hidžaba. Mi moramo znati da Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori na više mjesta, kao što smo citirali. To su jasni ajeti, jasni dokazi istine od Allaha dželešanuhu. Pitaćemo takvu ženu, odnosno takvu djevojku, jesi li uvjerena u šehadet? Da li su uvjerena da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov poslanik? Ako je tako, onda moraš biti uvjerena da je Islam došao sa svim propisima koji su vezani za akidu, odnosno za ispravno vjerovanje, koji su vezani za cjelokupno ljudsko ophođenje i za cjelokupne ljudske postupke na ovome svijetu. Znači, Islam je jedan univerzalni koncept življenja i važeći je za svako vrijeme i za svaki prostor. Ako si, draga sestro, uvjerena u to, onda moraš se pokoriti ovoj Allahu dželešanuhu naredbi.
Zato Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: "Innama kana qawlul mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi li yahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun." Govor vjernika kada budu pozvani Allahu, njegovom poslaniku, da presudi među njima jeste sami'na wa ata'na. Mi čujemo i pokoravamo se. Wa ulaika humul muflihun, a sigurno će takvi uspjeti. Također, jedan od razloga ili jedan od izgovora žena za nepokrivanje jeste da žene smatraju da je hidžab obaveza i uvjerene su u ovu obavezu. Međutim, postoje različite vanjske zapreke koji ih sprječavaju, odnosno odagnavaju od ove Allahove dželešanuhu naredbe. Naprimjer, žena, odnosno djevojka, je izložena različitim pritiscima iz bliže okoline, familije, porodice, majke, oca itd. Prije svega, takva sestra mora znati da Allah subhanahu wa ta'ala njoj zabranjuje da izlazi iz svoje kuće bez propisnog pokrivanja. A zatim mora znati jedno zlatno pravilo u kome se kaže: "La ta'ata li mahlukin fi ma'siyati al-khaliq", da nema pokornosti stvorenju u nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Također Allah dželešanuhu na mnoštvo mjesta u Kur'anu nama naređuje pokornost našim roditeljima, ali ta pokornost mora biti u skladu sa pokornošću Allahu dželešanuhu. Ako ne bude u skladu, onda se nismo dužni pokoravati ni svojim roditeljima. I zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Wasahibhuma fid dunya ma'rufa", ti se prema njima na dunjaluku lijepo obhodi. I kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa in jahadaka an tushrike bima laysa laka bihi ilm fala tuti'ahuma", i ako budu nastojali da ti meni pripišeš nešto o čemu nemaš znanja, fala tuti'ahuma, nemoj im se u tome svakako pokoravati. Jedan od razloga koji žene često navode za nepokrivanje, odnosno za neodazivanje na ovu Allahu dželešanuhu naredbu, jeste da imaju slabe materijalne potencijale koji im omogućavaju da izvršavaju ovu Allahu dželešanuhu naredbu pokrivanja. Isto takvim sestrama kažemo da moraju imati na umu da im je zabranjeno izaći iz njihovih kuća bez, znači, pokrivanja, bez propisnog pokrivanja, kao što je opisano u Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A također moraju znati da trebaju nastojati da sebi obezbijede ono što će im biti dovoljno za izvršavanje ove naredbe. Zato postoji također jedno zlatno pravilo u pogledu ovoga što smo rekli, a to je: "Men tereke šej'an lillahi awvedahu Allah", ako neko ostavi nešto u ime Allaha, Allah dželešanuhu će mu to nadoknaditi. Znači, draga sestro, ako ti ostaviš nepokornost Allah dželešanuhu, sigurno da će Allah dželešanuhu to tebi nadoknaditi tako što ćeš mu biti pokorna, tako što će ti dati sreću i zadovoljstvo na ovom svijetu, a svakako spas na budućem svijetu. Također Allah dželešanuhu u Kur'anu kaže: "Omen yettaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib", a onaj koji se pribojava Allaha subhanahu wa ta'ala, on će mu dati izlaz iz svake situacije i opskrbiti ga odatle, odnosno odande odakle se i ne nada. Znači da osoba, ukoliko kod sebe posjeduje bogobojaznost, Allah dželešanuhu će joj dati da nađe sebi izlaz i dati joj opskrbu, odnosno opskrbiti je svime što joj je potrebno ako, znači, bude bogobojazna, ako bude mutekija. Mnoge žene također opravdavaju se ljetom vrućinom da ne mogu nositi hijab. Mi nećemo ništa drugo reći nego ono što je i Allah subhanahu wa ta'ala rekao onim ljudima koji su izostali iz pohoda na Tebuk sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, pravdajući se opravdanjima velike vrućine. Zatim Allah subhanahu wa ta'ala takvim ljudima kaže:
قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يعلمون. Reci, vatra džehennema je daleko žešća, daleko toplija, leukanu jalemun. Jedan od razloga također neizvršavanja Allahove dželešanuhu naredbe o pokrivanju jeste da žene također se pribojavaju da ako se pokriju u sadašnjosti, da će se otkriti u budućnosti. Međutim, kada bi postupali po ovoj logici, kada bi postupali po ovome razmišljanju, sigurno da od nas niko ne bi ni klanjao namaz, da niko od nas ne bi postio, da niko od nas ne bi izvršavao obaveze islama. Čovjek kada se prihvati islama, kada ga svojski počne primjenjivati, mora znati da Allah dželešanuhu prevrće srca ljudi onako kako on želi. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem često upućivao dove Allahu subhanahu wa ta'ala da učvrsti njegovo srce. Kaže: "Ja muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik." O ti koji prevrćeš srca, učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Također Allah dželešanuhu nas podstiče da tražimo pomoći u strpljivosti i u namazu, pa kaže: "Wasta'inu bis-sabri was-salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal-khashi'in." I tražite pomoći sebi u strpljenju i u namazu. "Wa innaha lakabiratun illa 'alal-khashi'in." A namaz je uistinu velik, golem, odnosno namaz je uistinu težak osim onima koji su skrušeni i koji su bogobojazni. Dalje, jedan od izgovora žena za nepokrivanje, odnosno ne izvršavanje ove dželešanuhu, Allahove dželešanuhu naredbe, jeste i da mnoge žene se pribojavaju, odnosno to se posebno odnosi na djevojke, da ukoliko se pokriju u mladosti, da neće se moći u budućnosti udati. Takvoj djevojci, odnosno takvoj ženi kažemo da i nema svrhe, i da nema blagodati, i da nema nafake u onom braku u kojem se na početku njegovog stupanja traži nepokornost Allahu dželešanu. Šta će jednostavno vjernica tražiti od onoga koji je nepokoran Allahu dželešanu? Ako je to na početku braka, sigurno da će takva nepokornost takvog čovjeka i takvu ženu pratiti tokom cijeloga braka, osim kome se Allah smiluje illa ma rahime rabbi. Također, jedan od izgovora za nepokrivanje žene kod mnogih žena jeste da one kažu: mi smo uvjereni da je hijab vađib, odnosno da je obaveza od Allah dželešanu. Međutim, nekako se nemarno, odnosno iz gafleta, nemarnosti, ne obraćaju na ono što Allah dželešanuhu naređuje. Sigurno da su takve žene predate Allahu dželešanuhu i da svojski traže njegovu uputu, sigurno da bi uzele i za one povode koji se od njih traže u pogledu vjere islama. Mnoge žene također govore da nije došao vakat, da još nije vrijeme da se pokriju. Međutim, niko ne zna kada će ga smrt snaći, a teško li onome koga smrt snađe u nepokornosti Allahu dželešanuhu. Zato Allah dželešanuhu kaže: فَإِذَا جَاءَ جَلُهُمْ لَا يَسْتَحِرُونَ سَعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. A kada dođe njihov smrtni čas, propisani čas za smrt, فَلَا يَسْتَحِرُونَ سَعَةً, neće moći ni jedan čas to odgoditi, وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ, niti to jedan čas prije učiniti. Zatim Allah dželešanuhu nas postiče na takmičenje u traženju njegovoga oprosta, njegovoga magfireta. Allah dželešanuhu od nas traži da se takmičimo u dobru, pa kaže: "Wasabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard wa iddat lil muttaqin." I takmičite se ka oprostu od vašeg gospodara i džennetu čija je širina kao širina nebesa i zemlje. Wa iddat lil muttaqin, a džennet je pripremljen onima koji su bogobojazni. Također, Allah dželešanuhu u pogledu ovoga nemara, odnosno u pogledu
toga da mnoge žene kažu da nije još došlo vrijeme za njihovo pokrivanje, kaže فَاسْتَحْوَذَ عَلَيْهِمُ الشَّيْطَانُ فَاِنْسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهُ, pa ih je šeitan ovladao i onda su oni zaboravili na Allahu spomen. I također Allah dželešanu kaže وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَاِنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ, i nemojte biti kao oni koji su zaboravili Allaha, pa je Allah dao da zaborave sami sebe, وَاُلَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ, a to su oni koji su očiti griješnici. Jedan od razloga zbog kojeg žene također često izbjegavaju nošenje hidžaba jeste da ako se pokriju mogu biti svrstane u različite grupacije, mogu govoriti da one potječu od različitih sekti, da su vezane za određene organizacije, da su vezane za određene džemate itd. itd. Mi tu nemamo ništa mnogo reći. Znamo da je hidžab obaveza svake muslimanke i da je muslimanka obavezna da se odazove Allahu dželešanuhu i da u tome ne gleda na ničije kritike niti na ničije fikcije. Međutim, samo moramo znati da u islamu postoje u osnovi dvije stranke, da postoje u osnovi dvije grupacije, a to su Allahova stranka ili grupacija i šeitanova grupacija. A Allah dželešanuhu za šeitanovu stranku kaže فَاسْتَحْوَذَ عَلَيْهِمُ الشَّيْطَانُ فَاِنْسَاهُمْ ذِكْرَ اللَّهُ, njima je ovladao šeitan pa su oni zaboravili na Allahu spomin. A za svoju grupaciju i za svoju stranku Allah dželešanuhu kaže أَلَا إِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْفَائِزُونَ, a Allahova stranka je ta stranka koja će pobijediti. Mi na kraju molimo Allaha dželešanuhu da nas pomogne, posebno da pomogne one sestre koje su nadomak izvršenja ove Allahove dželešanuhu naredbe o pokrivanju. Molimo Allaha dželešanuhu da sačuva sve muslimane i muslimanke i da oprosti svim muslimanima i muslimankama, živima i mrtvima. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.